Pa sada je već izvesno da će cene gasa u narednom periodu, u narednoj godini, a pre svega u prvom kvartalu naredne godine, odnosno tekuće godine, biti stabilnije i da pokazuju tendenciju pada. Naime, zbog pada cena naftnih derivata na svetskom tržištu i obrnutog procesa koji se dešava kod nas u Srbiji, rasta kursa dolara u odnosu na dinar, taj njihov interaktivni odnos doprinio je da cena energenta je ipak počela da pada u odnosu na zatečenu cenu gasa, odnosno zatečenu cenu energenta u novembru mesecu. Tako da smo na bazi tog blagog pojeftinjenja već prethodnih par dana uputili našim većim poslovnim potrošačima račune sa umanjenim cenama za 2,37%, odnosno 80 para, što smo to umanjenje i preneli na decembarske račune. Subotica Gas očekuje da će se trend pojeftinjenja nastaviti u prvom kvartalu, a da će drugi, treći i četvrti kvartal da predodredi upravo ovaj drugi kriterijum, kurs dolara, s tim što to ne može da bude, kako se to obično danas kaže, radikalno, ne može da bude dramatično, već eventualno te oscilacije mogu da se kreću u nekim okvirima za godinu dana u intervalu plus minus 10% u odnosu na decembarsku cenu. Ono što je bitno napomenuti to je da smo se upravo ovih dana upoznali sa tekstom strategije energetskog razvoja Srbije za tekuću godinu, za 2016. godinu, u kojoj je predviđeno da će se količina gasa u tekućoj godini 2016. godini projektovana potrošnja ipak umanjiti za nekih 4% u odnosu na predviđenu, odnosno ostvarenu potrošnju u 2015. godini. Razloga za to ima više. Jedan od njih je da očekuje se da na bazi parametra cena naftnih derivata pada u najmanju ruku u narednih pola godine i na bazi toga očekuje se da će Srbija nešto manje gasa koristiti kod svih energetskih subjekata, kako kod industrije, tako i kod građana Subotice. Dakle, od 2,37 milijardi kubnih metara gasa koji treba ovoj zemlji u tekućoj godini, Srbija će uvesti ili planira da uveze samo nekih 1,66 milijardi kubnih metara gasa, dakle 74%, i sa tim će biti praktično popunjene sve potrebe industrijskog privrednog razvoja Srbije. A kada je reč o domaćinstvima? Kada je reč o domaćinstvima, kao što je poznato, one nose samo potrebe domaćinstava su samo negde između 11 i 12% od ukupne potrošnje gasa u Srbiji, tako da su domaćinstva prvorazredno zaštićena i obezbeđena što se tiče gasa. To smo i više puta napomenuli u tekućoj godini. Poznato je da u 2015. godini, tokom cijele godine, dolazilo je do pada cena gasa i kod građana i kod industrijskih potrošača. I mislimo da sadašnja cena energenta prirodnog gasa je optimalna i da ona praktično predstavlja sada kandiduje gas za jedan od bukvalno najjeftinijih energenata, bilo šta da uzmete, bilo da uzmete grejanje, bilo da uzmete potrebe toplana, bilo da uzmete potrebe industrije, bilo da uzmete neke tercijene potrebe za tercijene delatnosti. Dakle, to je energent koji će i u narednoj godini, koji će u tekućoj godini pojeftinjavati u odnosu na zatečeno stanje. To je i dovoljan razlog, da kažem razlog više, da i dalje se nastavi interesovanje građana za uvođenjem besplatnog priključka. Mi smo u prošloj godini, naročito u četvrtom kvartalu, imali pojačani broj zahteva ili povećan broj zahteva građana za uvođenjem besplatnog priključka
i ovog puta apelujem na te građane koji su javljali u zadnjih par meseci prošle godine da što pre reše administrativne probleme u smislu pribavljanja određenih saglasnosti, dozvola, projekata i tako dalje, da sve to okončamo do 31. marta, da bismo fizički mogli da pristupimo uvođenju, odnosno postavljanju uvođenju gasa, odnosno postavljanju besplatnog priključka.